السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kada govorimo o sunnetu poslanikovom sallallahu alaihi wa sallam, trebamo, jel znate da je sunnet neophodan za život svakoga muslimana i da bez sunneta poslanikovog sallallahu alaihi ve sellem čovjek ne bi mogao biti muslimanom. Zašto? Zato što je sunnet tumač Kur'an i Kerima, zato što u sunnetu imamo pojašnjenja onih pitanja koja su u Kur'anu spomenuta u općenitom smislu. Ili kako smo sinoć spomenuli, u mnogim ajetima Allah dželešanuhu propise Kur'ani koje želi nama zapovijediti ili zabraniti ili na njih ukazati, o tim propisima govori u općenitom smislu, u generalnom smislu, i sunnet je taj koji te propise detaljno objašnjava. Otuda ako želimo znati kako ćemo klanjati, koliko namaza, koje vrijeme, kako abdest uzeti itd., tu tražimo u sunnetu. I na primjer vidimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem praktično uzimao abdest pred ashabima i kazao im, jeli, ovako jeli se abdest uzima kako me je Džibril podučio, a njega je podučio Džibril. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Sallu kema ra'aytumuni usalli." Klanjajte kako mene vidite da klanjam. Objasnio im je namaska vremena i tako dalje. Mislim, sva ta pitanja u detalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem je objasnio, a koja su u Kur'anu Kerimu spomenuta u općem smislu, u generalnom smislu. Otuda pokušaj neki da na jedan perfidan način se bore protiv Islama i da kažu nama je dovoljan Kur'an, jeli to je Allahov dželešanuhu riječ, a ne treba nam sunnet, je jedna perfidna, jeli podla borba protiv Islama. Pa makar ti ljudi jeli nosili najveće turbane na svojim glavama. Ili muslimani toga trebaju biti svjesni. S druge strane, jeli svaki musliman ako želi da ima koristi od Islama, ili taj islam treba prakticirati u svom životu. Jer ljudi od islama imaju koristi onoliko koliko islam primjenjuju u svome životu. S obzirom da smo rekli da islam sa svojim propisima obuhvata cjelokupni život, to znači da onoliko koliko islama primjenimo pri svakoj našoj aktivnosti, jeli toliko imamo koristi od islama. A treba da znamo da jeli svaki islamski propis, svaki šerijatski propis sigurno čovjeku donosi veliko dobro, veliki hejr. I na dunjaluku i na ahiretu. Kada bi krenuli jeli od najsitniji propisa koji opet jeli sunnet objašnjava, nemuslimani u vrijeme poslanikova sallallahu alejhi ve sellem su znali muslimanima ovako prebaciti pa im kazati: vama vaš poslanik svemu vas podučava, kaže, pa vas je podučio čak i kako ćete se
u toaletu ponašati? Ili kako ići u hamamu? I kako se tamo ponašati? Ili sve je to u islamu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poslanik islama, objasnio. I sada primjena tih propisa, koliko ih čovjek primjenjuje, toliko ima od njih koristi. Činjenica je, jeli, da muslimani ne koriste te blagodati onoliko koliko bi mogli da ih koriste. Jeli, mi, alhamdulillah, vrlo često te blagodati koristimo, koje nas je sunnet podučio, a da toga možda nismo ni svjesni. Jeli, svaki musliman koji klanja, jeli, 5 puta dnevno, eto, ili manje, ali uglavnom, jel, prosječno 4-5 puta dnevno uzme abdest. Mislim, kolika je korist od uzimanja abdesta? Uzmem samo jedan detalj iz abdesta. Pranje nosa i zapiranje nosa. Još je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu rekao: "Wabalik fil istinshaqi ma lam takun sa'iman." Kaže, pretjerano, previše i zapiri nos, jeli, vodom, ukoliko ne postiš. Jeli, muslimani su to radili od, jeli, 1000 i otkako postoji islama. Muslimani uzimaju abdest svaki dan toliko puta i peru nos. I još pretjerano sa vodom i zapiru nos. Niko od muslimana se možda nije ni zapitao, ni razmišljao kakvu ja korist imam od toga što radim. Jedino što znaju, eto, slušam poslanika sallallahu alejhi ve sellem i je li sevap imam što uzimam ovdje, što klanjam i izvršavam svoju dužnost. Ali ta blagodat, makar je muslimani i ne bili svjesni, je li primjenom tog šerijatskog propisa oni tu blagodat uživaju. To je blagodat ili čišćenja filtera, jednog od najvažnijih filtera u čovjekovom organizmu, koji kada dobro funkcioniše, jeli, zaustavlja raznorazne bakterije, mikrobe, jeli, sve ono što je nezdravo, da ne ulazi u naš organizam. Zaustavlja mnogobrojne bolesti koje bi ušle u naš organizam da taj filter nije čist. I jeli, kod auta ima, i kod auta ima filter, jeli, koji pričišćava zrak, pa ako nije čist, jeli, auto ne funkcioniše dobro. A tako i ovaj naš filter, ako nije čist, odnosno ako se čisti i ako se čisti na nepravilan način, ako se čisti na suho, ili pa se pokvari, ili se eventualno još čačka na suho pa se pokvari, neće dobro funkcionisati. Međutim, musliman svaki dan 5 puta rasklasi to, pa to fino očisti, pa to dobro funkcioniš. Zamislite koliko su muslimani imali koristi od toga kroz generacije ili muslimana koji su prošli, živjeli na ovoj zemaljskoj kugli. Oni su od toga imali koristi, mada nisu ni bili svjesni koliko je to koristi. Kažu, u Egiptu je razvijena industrija pamuka. Pa eto, ono, u prošlosti, kad je ta industrija se, jeli, počela razvijati, normalno zaštita na radu nije bila, možda ni sada ne postoji, pa da imaju neke maske i tako dalje. I radnici su se razboljeli od nekih bolesti, ali kad su vršili analizu, bilo je primjetno da oni koji su klanjali, njih je manje se razboljelo. Uveliko manje, tako da je to očito primjetno. U čemu je
razlog? Kažu zbog toga što su ovi što su klanjali uzmjeli abdest pa svoj nos redovno čistili, pa im je taj filter jeli bolje funkcionisao u odnosu jeli na one koji nisu klanjali. To je jedan ovakav moment suneta kojem nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio. I podučio nas je svemu što nam je potrebno u životu. I muslimani su u prošlosti kad su poznavali više islam, normalno više su tu praksu, taj sunnet primjenjivali. I normalno imali su više koristi od islama, više su blagodati jeli te islama koristili. Jeli u onim vremenima kad su muslimani zaboravljali islam, ili normalno da su manje ti blagodati imali, manje su te blagodati koristili. Činjenica je da je dosta tih blagodati ostalo u našoj tradiciji muslimana, pa makar oni bili daleko od islama, makar oni pokidali sve svoje veze sa islamom, ali u kulturi tog naroda ostalo je dosta toga od čega muslimani imaju itekako velike koristi. Uzmimo primjer, eto muslimani koji im ne klanjaju, oni u kupatilu koriste vodu. Kolika je to blagodat za čovjeka što u kupatilu koristi vodu. Da je to velika blagodat, mislim, možda ukazuje i činjenica da je Allah Dželešanuhu pohvalio u Kur'anu one koji se čiste i koji se puno kaju. Jeli, oni koji se čiste, misli se na one koji koriste vodu u WC-u. Inna Allahe yuhibbu tawabine wa yuhibbu mutatahirin. I sad, kolika je to blagodat za muslimane? Jedna sitnica. Kolika je to blagodat, možete vidjeti kada one koji ne koriste vodu, kada ih vidite posebno u ljetnim periodima, kako su se razboljali, kako u WC nose određene tečnosti da se liječe sa njom, i tako dalje, i tako dalje. Muslimani nikad nemaju s tim problema. Nemaju. Muslimani, danas, kada bi pogledali, na primjer, venerične bolesti, kada biste pogledali sidu i tako dalje, kada bismo pogledali mnogobrojne duševne bolesti, muslimani s tim nemaju problema. Zašto? Pa, mi se ne bojimo side, živimo čistim životom, sida do mene ne može doći, osim ako mi dadnu injekciju ili krv zaraženu i tako dalje, to se rijetko dešava da čovjek to prima. I mi smo sigurni. Sigurni smo od mnogobrojnih veneričnih bolesti. Jer naši muževi nam koji neće svojim ženama donijeti tu bolest. Žene neće jer su česte i poštene. Ili jedan rahatluk, jedan mir. Duševni mir koji muslimani imaju, ili to je nešto, jedno veliko bogatstvo. Jer kad čovjek, na primjer, nije zavidan, jer islam nas nauči da nismo zavidni, da ne zavidimo drugima, jer je po islamu to zabranjeno. Čak šta više, mi oni najviši stepeni u islamu,
jesu da čovjek želi svome bratu više nego što želi sebi. Ali u najmanju ruku želimo onoliko koliko želi sebi. I sada, kada čovjek drugima nije zavidan, koliki je to duševni rahatluk? Kada kada svoju braću voli, kada im želi dobro, kada im želi ili što želi sebi, ili im želi više nego što želi sebi, to je jedan duševni mir koji ne može imati niko drugi osim ako čovjek živi u islamu. Ili sve su ovo ovako da kažem mali primjeri u odnosu na one velike primjere u islamu koje imamo, a koji obuhvataju kompletan ljudski život, a koji čovjeku donose velike blagodate, rahatluk na dunjavuku, i koji su u jednoj velikoj mjeri, možda i u najvećoj mjeri, upravo pojašnjeni, praktično pokazani kroz praksu, kroz sunnet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem. Otuda i naša potreba za sunnetom je odmah iza Kur'ana Kerima, i ne može jedno bez drugog. Ne može jedno bez drugog. Kao što ni šehadet, izražavanje pripadnosti islamu riječima, ne može jedno bez drugog. Ne možemo, nije dovoljno da čovjek kaže samo ešhedu en la ilaha illallah bez onog drugog dijela ve ešhedu enne Muhammeda Rasulullah. Kako je važnost čovjeka da ovu činjenicu shvati, važnost za čovjeka da ovu činjenicu shvati, isto je tako važno da naš pristup sunnetu poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem bude na način kako ćemo taj sunnet ispravno shvatiti i razumjeti. Taj pristup jednostavnim riječima treba da bude na naučnoj osnovi, da sunnet tumačimo i razumijemo u skladu sa naučnim principima koji su neki u vezi sa arapskim jezikom, u vezi sa ostalim šerijeskim tekstovima, tako da kada pokušavamo u vezi sa duhom šerijeta, tako da kada tumačimo određeni hadis, određenu praksu poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem, sve to moramo imati u vidu. Vrlo često se desi da ljudi zbog nerazumijevanja, odnosno pogrešnog shvatanja određenog hadisa, odbace i hadis koji je vjerodostojan. Kako je pogrešno prihvatiti hadis koji je izmišljen, isto je tako opasno odbaciti hadis koji je vjerodostojan, koji je sahih. Zašto? Zato što mi ako prihvatimo lažne hadise, mi u vjeru ubacujemo ono što nije od vjere. Međutim, ako odbacimo sahih hadis, isto tako mi izbacujemo iz vjere ono što je vjera, što je zakon, što je islamom određeno, propisano. Otuda, u tom pogledu treba biti izuzetno oprezan i s ovim pitanjima posebno ne bi trebali da se
sa tim pitanjima bave nego stvarno osobe koje su jeli, stručne u hadisu, kako ne bi jeli, došlo do toga da se vjerodostojni hadisi odbace. Činjenica je da su neprijatelji islama vrlo često pokušavali sa te strane da u pogledu vjerodostojnosti hadisa ubace među muslimane određene sumnje. Ali, alhamdulillah, islamska ulema je uspjela da sve te sumnje ili razotkrije, da ih pobije sa uvjerljivim naučnim dokazima. Jer Allah dželešanuhu je dao jeli da islamska ulema još u ranom periodu u početku sakupljanja hadisa da hadise prihvata i uzima samo od onih koji su povjerljivi. I oni su postavili stvarno izuzetno precizne uslove koje prenosilac hadisa mora posjedovati da bi njegov hadis bio prihvaćen. Tako da blizu 100% mi možemo ili danas na osnovu tih njihovih ocjena ljudi ili kazati za određeni hadis da li je vjerodostojan, da li je znači sahih, da li je hasan, da li je daif i tako dalje. Vrlo često se desi i dešavalo se i u prošlosti da, kako sam rekao, neki vjerodostojni hadisi, sahih hadisi se odbace zbog pogrešnog razumijevanja. Naprimjer, hadis poslanikov sallallahu alaihi wa sallam, ja sam sinoć objašnjavao braći propis u vezi selama. Možda nije loše da malo prekinemo teraz pa da vam objasnim. Nazivati selam je sunnet, a uzvratiti vađib. To znači nije obaveza nazvati selam, ali kad se nazove selam mora se uzvratiti. I zbog toga ja bih vam preporučio kada vidite jeli, braću muslimane da su zauzeti određenim poslom za koji bi bilo bolje da se ne prekida, da im taj posao ne prekidate. Naprimjer, ako vidite brata da uči Kur'an, nemojte mu nazivati selam. Ako imaju dvojica, jedan uči Kur'an i jedan onako sjedi, priđe onome što sjedi pa mu onako tiše nazovi selam i poselami se sa njim, da onoga tamo drugog ne uznemiravaš. Ili ako imamo ovako ders, da nazovemo, da jeli, uđemo fino, sjednemo bez selama, inšallah to bi bilo ispravnije. Allah dželešanu najbolje zna. U svakom slučaju, dešavalo se i jeli, danas se dešava da neko zbog pogrešnog razumijevanja sahih hadisa, jeli, taj hadis jeli, okarakteriše kao neprihvatljivim. Naprimjer, hadis poslanikov sallallahu alaihi wa sallam koji bilježi Ibn Mađa od Ebu Sa'ida al-Hudrija, u kom on kaže u dovi svojoj: Allahume ahjini miskinan wa amitni miskinan mahšurni fi zumreti al-mesakin. Vi ste čuli za riječ vjerovatno miskin. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allahu, poživi me miskinom i daj da umrem kao miskin i proživi me među miskinima.
Ova riječ miskin u arapskom jeziku bliska je u značenju sa riječu fakir. I spominju se vrlo često jedna pored druge. Učenjaci u jeziku se razilaze po pitanju njihovog preciznog značenja. Uglavnom, jedna od njih dviju znači siromaha koji ništa nema, a druga siromaha koji ima nešto, ali mu nije dovoljno. Sad jezičari se razilaze koja od kojih nosi i koji od ova dva znači. Uglavnom, neki su ovaj hadis protumačili da znači Allahu, jeli, daj da živim kao siroma, da umrem kao siroma i proživim među siromasima. I sada kada pogledamo, ako poslanik sallallahu alejhi ve sellem moli u svojoj dovi, jeli, da bude siroma i da umre kao siroma i da bude, bude proživljen među siromasima, to znači da Islam poziva siromaštvu i da je najbolje biti siroma, jeli, nemati nigdje ništa. Ovakvo tumačenje, jeli, nije u skladu, ovako razumijevanje nije u skladu sa drugim hadisima poslanikovim sallallahu alaihi ve sellem, u kojima je on, na primjer, molio Allaha dželešanuhu da ga sačuva iskušenja siromaštva. Ali da ga Allah Đelešanu ne iskuša sa siromaštvom. Hadisu koji bilježi Buharija i Muslim. Jer molio je Allah Đelešanu da ga ne učini siromahom ili satom kušnjom, da ga ne iskuša. Dalje, poslanik sallallahu alaihi ve sellem je molio Allah Đelešanu čistotu i bogatstvo u hadisu koji bilježi Muslim. Dalje je rekao: inna Allahe yuhibbu al-abde al-ganiyya taqiyya al-khafi. Kaže, zaista Allah voli, jeli, roba, čovjeka koji je bogat, koji je bogobojazan, jeli, i koji ne razglašava to sve, nego je, jeli, skroman, skrušen i tako dalje. U svim ovim hadisima, jeli, bogatstvo je pohvalno. Pohvalno kada je u relaciji zajedno sa bogobojaznošću, sa takvalukom. Kako onda, jeli, da ono tamo tumačenje hadisa pomirimo sa ovim hadisima? Znači, skrušenost meskene. Tako da oni koji su pogrešno taj hadis protumačili, jeli, protumačili su da Islam poziva ka siromaštvu i da je to, jeli, pravi put, i otuda, jeli, jedan veliki problem koji se dešava, jeli, u nekim grupama muslimana koji, jeli, tumače Islam kao da je, jeli, to vjera koja poziva siromaštvu. Jer evo ti hadis. Očito je da u onom hadisu
U kom poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allahumme ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Jeli da poslanik sallallahu alejhi ve sellem moli Allaha dželle šanuhu da bude iskrušen. Jel miskin u isto vrijeme, pored toga što znači, ili siromaštvo, znači čovjeka koji je skrušen. Znači skrušenost, meskene. Tako da, oni koji su pogrešno taj hadis protumačili, jeli, protumačili su da islam poziva ka siromaštvu i da je to, jeli, pravi put, i otuda, jeli, jedan veliki problem koji se dešava, jeli, u nekim grupama muslimana koji, jeli, tumače islam kao da je, jeli, to vjera koja poziva siromaštvu. Jer evo ti hadis, jeli, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allahumme ahyini miskinan wa amitni miskinan wa shurni fi zumratil masakin. Međutim, oni nisu pogledali druge hadise, jeli, u kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeli, kaže: Inna Allaha yuhibbul abde al gani. Allah zaista voli roba koji je bogat, koji je, jeli, bogobojazan, koji je skrušen. Tako da pogrešna tumačenja hadisa mogu izazvati, jeli, velike probleme. I oni su vrlo često, jeli, ta pogrešna tumačenja vrlo često su rezultirala time da, jeli, određeni muslimani ili određene grupe muslimana odu u veliku stramputicu. Jer ako mi imamo, jeli, određene grupacije muslimana ili jednog muslimana koji smatra da je najbolja bogobojaznost, najbolji takvaluk da on bude siromašan, a kako će biti siromašan? Pa bit će siromašan tako što ništa neće raditi. I on dođe do zaključka da je, jeli, najbolja bogobojaznost ništa da ne radi. Mislim, to je najveći belaj. A to je upravo ono suprotno, jeli, što islam uči čovjek da radi. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio jednoga ashaba kako povlači ruku, pa stiga se rukovati sa poslaniku. I on ga upita: što se ne rukuješ? A on kaže, pokaza, kaže: pa vidiš, kaže, ruka mu puna žuljeva i od rada. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo na njegovu ruku pa je poljubio. Kaže, i rekao je hadis u smislu, jeli, da Allah dželešanuhu voli jeli onu ruku koja radi, u tom smislu je hadis. Uglavnom, pogrešno tumačenje hadisa, jeli, može dovesti, jeli, sasvim do suprotnog shvatanja određenih islamskih propisa. Oto da, ja sam jeli napomenuo da jeli svako tumačenje jednog hadisa treba tumačiti u kontekstu značenja ostalih hadisa, ajeta, u duhu šerijeta, jeli duh islama. Šta je duh islama? Šta islam sa svojim kompletnim propisima želi da jeli da ljudskom rodu? Da li želi ljudskom rodu da mu da, jeli, nesreću, patnju i tako dalje, ili želi da mu olakša život, da harmonizira njegov život i tako dalje. I ako se, jeli, hadis, jedan hadis, jedan tekst izdvoji iz ostalih šerijetskih tekstova i sam se protumači, može se, jeli, upasti u veliku grešku.
i pogrešno se protumačiti. Imamo jeli još puno primjera gdje su se desila pogrešna shvatanja hadisa. Na primjer, imamo hadis u kom poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Inna Allaha yab'athu li hadhihi al-ummati ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha." Bilježi ga Ebu Daud i drugi. Kaže, zaista Allah šalje ovome ummetu svakih 100 godina nekog ko će, alejkum selam, ko će mu obnoviti vjeru. Yujaddid. Znači, jaddada yujaddidu, znači učiniti nešto novim, obnoviti. Men yujaddid leha dineha. Obnavljanje vjere. I mnogi su shvatili kao izmjenu vjere. Ili ono staro staviti u stranu, a ubaciti i uvesti nešto novo. Neki su to shvatili kao osavremenjivanje vjere. Mijenjanje vjere da bi odgovaralo jeli vremenu u kom se živi. Otuda su mnogi protiv ovakvog shvatanja hadisa reagovali na različite načine. Jeli oni koji su shvaćali da se vjera može mijenjati, da se u vjeru mogu uvoditi bidati i tako dalje, nisu imali ništa protiv tog tumačenja. Jel? Jer po njihovom shvatanju vjeru možeš ubacivati i izbacivati bez problema, šta hoćeš. Međutim, oni koji su rekli, jeli, Allah Đelešanuhu je vjeru upotpunio i rekao, jeume ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu alaikum ni'amati wa raditu lakum al-islam dina. Jeli danas sam vam upotpunio vašu vjeru i upotpunio svoje blagodati prema vama i zadovoljan sam samo da vam islam bude vjera. A rekli su, vjera se ne može inovirati, ne može se u vjeru ništa novo uvoditi i tako dalje. Međutim, ovo tumačenje koje sam na početku spomenuo, a kako su neki protumačili hadis, jeli da znači jeli obnavljanje i uvođenje nečega novog, unapređivanjem vjere i tako dalje, ne misli se sa ovim hadisom na to. Nego se ovim hadisom misli na to da će Allah Đelešanuhu svakih do 100 godina poslati čovjeka koji će svojim radom, svojim aktivnostima, jeli, povesti islamski ummet i vratiti ga u vjeru, ili u one osnove, u temelje vjere koje su muslimani ili vremenom zapostavili. Vratiti ga ponovo izvorima islama, Kur'anu i sunnetu. A ne da će jeli, taj čovjek inovirati, uvoditi nešto novo u vjeru. Znači, razumijevanje hadisa, tumačenje hadisa vrlo često može biti pogrešno i proizvesti neželjene posljedice. Ukoliko imamo vjerodostojan hadis, trebamo ga prihvatiti i ne trebamo ga odbacivati.
Pa čak ako njegovo značenje za nas i bude problematično i ako ga ne razumijemo. Zašto? Zbog toga što vjerodostojan hadis, ili za njega vjerujemo da ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslanik koji ne govori sam od sebe. Jer je to, jeli kako Allah dželešanu kaže, objava koja se objavljuje. Tako da i kada možda određena smisao hadisa ne legne našem razumijevanju koje očito ima određenih manjkavosti, ne smijemo sahih vjerodostojne hadise odbacivati. Međutim, ili u tu grešku mogu mnogi upasti, ali trebamo ljude u tom pogledu upozoravati i podučiti ih da se sahih hadis ne odbacuje. Mi imamo zabilježen jedan slučaj da je Aisha radijallahu anhu jedan takav sahih hadis nije ga prihvatila. Jeli usprotivila se njegovu sadržaju. Mislila je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem to nije rekao. A to je vama vjerovatno poznati hadis koji govori o tome da je žena ušla u vatru. Dehalatil mar'atu an-nara fi hirratin. Žena je ušla u vatru zbog mačke. Habesetha hatta matet. Ili zatvorila je tako da je mačka umrla. Nije je nahranila. Ma at'amatha wala teraketha te'kulu min hašašil ard. Niti je nahranila, niti je pustila da se ona sama nahrani. Taj hadis bilježi Ebu Hurejre prenosi, a bilježe ga Buharija i Muslim. Uglavnom, kad je Aisha čula za taj hadis, ona je rekla, protumačila je taj hadis drugačijim značenjem, znači ovo značenje koje mi na prvi pogled razumijemo, ona je to značenje nije prihvatila. I ona je rekla, ta žena je bila ćafirka. I Allah dželešanuhu je kaznio vatrom zbog njenog ćafirluka, a ne zbog toga, zbog jedne mačke. Jer ona, Aisha je rekla, vjernik musliman je kod Allaha dželešanuhu na višem stepenu od jedne obične mačke. Međutim, činjenica je da značenje hadisa upravo je to da je Allah dželešanuhu tu ženu kaznio zbog toga što je mačku zatvorila i mačka je umrla od gladi. Niti je imala hrane, niti je ona nahranila, niti je pustila da sebi hranu traži. Aisha radijallahu anha nije razumjela jedan ovdje vrlo važan moment, a to je da postupak te žene sa mačkom ukazuje na krutost njenog srca, na grubost njenog srca, na nemilost koju je ona imala u svome srcu.
A Allah Đelešanuhu u džennet ne uvodi nego onoga koji je milostiv. Allah Đelešanuhu ne oprašta nego onima koji su milostivi. Da je ona bila milostiva prema onima koji su na zemlji, ili smilovao bi se onaj koji je na nebesima. Ovo značenje ovog hadisa, Ajša radijallahu anha nije pravilno razumjela i protumačila ga je na drugačiji način. Znači, to značenje ona nije prihvatila. Kako se je moglo to desiti jednoj sahabijki, tako se je dešavalo i drugima. Ali u tom pogledu treba biti izuzetno oprezan. U svakom slučaju, značenje ovog hadisa može biti ponos svim muslimanima. Da islam uči ljude da budu milostivi. Da budu milostivi čak i prema životinjama. Kad smo kod ovoga, mislim da je vrlo uputno potaknem vas sve i sebe da o toj milosti koju islam na koju islam ukazuje ljudima i poziva ljude da budu milostivi, da to svojstvo i tu osobinu razvijamo kod sebe. Jer Allah Đelešanuhu je između ostalog i Ar-Rahman Ar-Rahim. Ili milostivi sa milostnim. Mislim, i čovjek treba da kod sebe razvija tu samilost. Ima i hadisa, mislim, u kojim poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: irham men fil ardi irhamuke men fis sama, budi samilostan prema onima koji su na zemlji da bi ti se smilovao onaj koji je na nebesima. Ta samilost je propisana čak i prema životinjama. Je li ova žena ušla u vatru zbog toga što nije bila milosna prema mački? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, propisao da kada životinju koljemo, budemo milostivi. Da nož ne oštrimo pred životinjom, nego da tamo nož naoštrimo. Pa da na lijep, ne udarajući životinju, dovedemo na mjesto klanja, pa da nož bude oštar, pa da životinja što manje bol osjeti. Odredio je, propisao je da borba između sa neprijateljem, kad je borba, da u lice ne udaramo ako se može izbjeći, i tako dalje. Ta milost treba da bude jedna od svojstava muslimana, i ta milost treba posebno da se iskaže prema bratu u islamu i sestri u islamu. Činjenica je da muslimani vrlo, vrlo često tu osobinu i to svojstvo kod sebe ne razvijaju. Mi nismo vrlo često milostivi prema sebi, jer prema sebi čovjek treba da bude milostiv. Pa opteretimo i svoje tijelo i svoje mogućnosti teretom koji mi ne možemo podnijeti. Treba biti milostiv.
treba biti milosti prema svojoj djeci. Vrlo često mi smo kruti, grubi i tako dalje. Treba biti milosti prema svojim suprugama. Boga mi, kako se naša braća u islamu ponašaju prema suprugama, ne bi se reklo da puno imaju milosti. Barem oni puno slučajeva koji do mene dođu. Pa Boga mi, i žene trebaju da budu milostive prema svojim muževima. I da gledaju njihove potrebe. Da smiluju u tom pogledu. Ne samo da izvršavaju one svoje obaveze, nego i pored onih obaveza, da tu ne uskraćuju pravo svojim muževima, ali i da imaju milosti prema njima. Da imamo milosti i prema životinjama, da imamo milosti prema prirodi, da je ne uništavamo. Sve je to nešto što treba da bude u srcima muslimana, da se ta milost razvija u nama, a na koju nas između ostalog upućuje i ovaj hadis koji smo spomenuli. Namasko vrijeme je nastupilo, pa ćemo još malo kasnije inšala zaokružiti ovu temu o kojoj smo govorili i posjediti, porazgovarati još ako ima nešto od nekih pitanja koja bi željeli da o njima porazgovaram. Molim Allaha Đelešanuhu da nam pomogne, da shvatimo prije svega da je sunnet neophodan za nas, da ga upoznamo u granicama naših potreba, naših aktivnosti koje radimo, kako bi svoj život mogli uskladiti sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i da nam pomogne da taj sunnet pravilno razumijemo, kako ne bismo pogriješili i skrenuli s pravoga puta. Amin. Sallallahu alejhi ve sellem.